festival zajedno sa drugim kulturnim manifestacijama koje organizuje grad Tuzla, turistička zajednica i druge organizacije, još jednom potvrđuje onaj kosmopolitski identitet našeg grada, naše Tuzle. Ja sam siguran da će od večeras pa naredna 4 dana kroz projekcije filmova u okviru Tuzla Film Festivala Tuzla biti centar kulture Bosne i Hercegovine i čitave regije i da će veliki broj gostiju, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego evo iz zemalja susjedstva, sigurno doći u naš grad da proprati sva ova velika imena filmske industrije i ove nove filmove i novitete koji će biti prikazani u okviru Tuzla Film Festivala. I ne samo to, nego da će posjetiti sve one druge aktivnosti koje će biti realizovane u okviru Tuzla Film Festivala i u okviru grada Tuzle. Želim da iskoristim ovu priliku i da čestitam organizatoru Tuzla Film Festivala Magic Factory, koji je još jednom stekao snage, koji se odlučio da i ove godine organizuje Tuzla Film Festival, jer nam je ovaj kulturni događaj veoma značajan. Kao i svi drugi kulturni događaji, kako ja to volim reći, grad bez kulture nije grad.